Izabrani su najbolji sportisti i sportski kolektivi grada Subotice za 2015. godinu. U konkurenciji pionira najbolje je Kristina Boja i jedriličarski klub Palić, koja je u svojoj kategoriji bila najbolja na prvenstvu Srbije, bila je uspešna na Kupu Srbije, bila je učesnik Balkana i sa uspehom predstavljala svoj klub. Najbolji junior, Tamaš Kajdoči, takmičar kluba dizača Tegova Spartak, koji je bio učesnik prvenstva Evrope, gde je osvojio 3 medalje, a na svetskom prvenstvu osvojio je 4. mesto. Martin Mačković, član veslačkog kluba Palić, najbolji je senior u 2015. godini. Rukometni klub Spartak Vojput i ženski odbojkaški klub Spartak dele 1. mesto kada su u pitanju sportski klubovi. 2. mesto pripalo je igračicama ženskog fudbalskog kluba Spartak, dok je klub dizača Tegova Spartak na 3. mestu. I ove godine biće dodeljena posebna priznanja. Svečano proglašenje dobitnika obavit će se u petak 18. decembra u Velikoj većnici gradske kuće sa početkom u 17:00. Žiri je imao dosta polemike, ali na kraju većina je presudila ko će da ponese titulu najboljeg.